Crnogorski fucking klubski fudbal, pa da li postoji išta gore u crnogorskom sportu koji se i onako raspada? 4 kluba, 8 evropskih mečeva i 8 poraza uz gol, razliku 6-16 protiv timova iz Andore, Litvanije, Letonije, Kazahstana, iz nekih dakle, apsolutna nula na svim parametrima i po UEFA koeficijentu i po barem časti nekoj ili nekoj obavezi da pokažeš da nešto znaš, jer očigledno da naši klubovi, naši treneri nemaju apsolutno nikakvog pojma. I onda će se pojaviti neki friziranom bradicom trener sa UEFA licencom koju mu izdao taj čuveni fudbalski savez Crne Gore da kaže da je falilo malo sreće ili da će biti bolje naredne sezone čim država gradu pumpa novac u opštinske klubove, dakle klubove koji uzimaju novac od mene i od tebe. Ali kako profesionalni fudbaler ne može da trči 60-70 minuta? Kako da treneri njih 15-20 koji se vrte u Crnoj Gori ne mogu da nešto barem nauče pa da nas ne brukaju svako ljeto i da ja ne moram kolegi iz Kazahstana da objašnjavam zašto je njihov klub toliki favorit protiv našeg prvaka. I onda se pojave u emisijama tokom jeseni ili zime i govore kako im je slaba posjeta u ligi, kako je slaba infrastruktura, kako je sve loše. Pa prije svega treba naučiti da trčiš, prije svega treba naučiti da golman od 40 godina izbije loptu, a u svoje vrijeme je znao da ih i preskače. Trener koji dolazi i priča šta treba, kako treba da pogleda svoju ekipu, pa da onda vidi šta treba da rade drugi. Treba i neko da se pita ko daje ovim trenerima licence uopšte da budu treneri, kakve su to UEFA A i Pro licence kad ih ovakvi stručnjaci dobijaju. Na kraju crnogorski fudbal ne možeš ni da bojkotuješ jer ga više niko ni ne gleda, to je fudbal 52. od 55 na svijetu. Jer ljudi koji vode crnogorske klubove vode ih onako za sebe i svoje partijske šefove, vode i igrači vode za svoje karijere, trude se da naprave transferi da što prije pobjegnu odavde i naravno na kraju sezone se onako tradicionalno crnogorski dogovaraju da vide kome šta treba i ko bi trebalo da ispadne. Dok naš fudbalski savez radi apsolutno ništa da uradi zapravo neku konkretnu stvar, neku stvar koja će imati značaj i koja će se vidjeti da kazni ove trenere, ove igrače koji preskaču lopte, da kazni čelnike klubova, da opštine uvedu neku barem prividnu kontrolu, da se zna gdje se troši ovaj novac i zašto, a ne samo da se pokupe svi iz opštine ili bilo ko je bitan u ovoj zemlji i da otputuje sa tom ekipom na 2-3 dana, na primjer u Kazahstan ili u Litvaniju. Jer crnogorski fudbal nije u krizi, crnogorski fudbal je zapravo kriza. Ako želite da neki fudbal pokažete kako ne treba da radi, onda je to crnogorski fudbal sa svojim super zvijezdama, sa svojim velikim trenerskim znalcima koji mogu da se pojave i imaju obraza da se pojave na televiziji i da govore kako neko nešto treba da radi, a zapravo ne gledaju koliko je njihovo neznanje i koliko zapravo brukaju ovu državu svakog ljeta. I da, sreća vam uskoro početak lige u kojoj ćemo ponovo voditi borbu za tu najnebitniju titulu, kao što sam rekao i prošle godine i na početku jesenjeg dijela prvenstva, najnebitnija titula u evropskom, a vjerovatno i u svjetskom fudbalu.